U pitanju je knjiga židovske obitelji na području Iločkog rabinata. Izdavač je Muzej grada Iloka, tako da će sutra da se održi promocija u samom muzeju. Knjiga, ajde kažem, u stvari, taj rabinat u Iloku, to je jedna administrativna organizacijona jedinica koja je obuhvatala sva okolna naselja, tako da je obuhvatala gotovo celu teritoriju opštine Šid i to je razlog zbog kog sam pristupio pisanju ove knjige. Tako da se tu, osim Iloka kao jednog od najjačih jevrejskih centara na teritoriji Srema, mogu naći i sve jevrejske porodice na teritoriji opštine Šid. A osnovu rada čine kompletno prepisane matične knjige Iločkog rabinata od 1851. pa sve do bukvalno holokausta kada se je prestalo vođenje knjiga 1942. godine. Koliko dugo ste radili na ovoj knjizi na istraživanju? Pa ne toliko dugo, baš za nekih 4-5 mjeseci je knjiga bila privedena kraju. Tako da malo duže smo možda čekali finansijska sredstva za publikovanje i to moram da napomenem da su finansijska sredstva obezbedile dve porodice koje su poreklom iz ovih naših krajeva. To je porodica Francoz i gospođa Miri Derman iz Izraela. Tako da im se ovim putem i zahvaljujem. Promocija će biti upriličena u Iloku, obzirom da se tiče i Jevreja na ovim prostorima u Šidskoj opštini, da li planirate možda i promociju u našem gradu? Pa, najpre, kao što sam rekao, promociju će obaviti izdavač, a potom vidjet ćemo, moguće da bude promocija u Šidu, to ćemo da zajedno sa izdavačem da se dogovorimo, ali naravno, voleo bih da u mom rodnom gradu bude promocija moje knjige.